Jovica Stanišić kao CIA saradnik koja je angažovao Boško Radonjić preko jednog ruskog generala je radio direktno protiv Srbije, srpskog naroda i srpski interes. On je u stvari taj bio nož u leđa Slobodanu Miloševiću i toj politici, iako se ne slažem sa većinom te politike u društveno-socijalnom smislu, ali u smislu suvereniteta Srbije, Kosova i Metohije, Republike Srpske, potpuno se slažem i eto, Slobodan Milošević nam je ostavio u nasljedstvo, znači taj Dejtonski sporazum i rezoluciju 1244. Prema tome, Šešelj, Jovica Stanišić, Nikolić, Vučić i razni tu još elementi, tako da je kajem strani službi, su radili ratno-huškašku politiku na koja je bila na kraju štetna za Srbiju i srpski narod koji nije imao veze sa time.